Joksimović, koja predvodi delegaciju Srbije na 6. međuvladinoj konferenciji između Srbije i Evropske unije, istakla je da je naša zemlja u Luksemburgu otvorila još dva pregovaračka poglavlja, poglavlje 29, koje se odnosi na Carinsku uniju i poglavlje 7, koje se tiče oblasti intelektualne svojine. Ona je ukazala na to da svako poglavlje istovremeno predstavlja oblast društvenog života, koja se reformiše u Srbiji prvenstveno u cilju dobrobiti države i njenih građana. Želim da naši građani razumeju poruku da članstvo u Evropsku uniju nije cilj sam po sebi, već upravo ono što jeste deo naše razvojne agende, ekonomskih reformi, jačanja institucija, vladavine prava, dobre i efikasne državne uprave, svih tih važnih segmenata koje naši građani prepoznaju kao važne za bolje funkcionisanje države i bolji život u Srbiji, naglasila je Joksimović. Ministarka je ukazala na to da se kroz pregovore u otvorenom poglavlju 7, koje se odnosi na prava intelektualne svojine, dotiču interesi onih koji rade u delu inovacija i umetnosti i koji na inovativan način podržavaju srpsku ekonomiju. Tu je i borba protiv piraterije, bolja zaštita potrošača, bolje pozicioniranje naših kompanija na unutrašnjem tržištu, brendiranje oznake geografskog porekla. To su vrlo važne stvari za naša mala i srednja preduzeća, ali i ukupno za ljude koji se bave umetnošću i inovacijom kao važnim delom ekonomskog razvoja, objasnila je Joksimović. Ministarka Joksimović je navela da će i poglavlje 29 koje se tiče Carinske unije doneti korist za svakog građanina, kompaniju i da će svi u privredi i društvu osjetiti korist od te unije. To znači da ćemo po zatvaranju ovog poglavlja funkcionisati po pravilima Carinske unije u smislu nesmetanog protoka robe među zemljama, članicama i istih carinskih kvota prema trećim zemljama, pojasnila je ona. Ona je izrazila zadovoljstvo otvaranjem ova dva poglavlja, podsjetivši istovremeno na to da je do sada otvoreno ukupno 10 poglavlja. Naša zemlja je tokom malteškog predsjedavanja Evropske unije otvorila 4 pregovaračka poglavlja, što, kako je ocenila, nije loša dinamika, imajući u vidu da je ovo bila godina izvoza za Evropsku uniju i još uvijek je, s obzirom na izbore u Evropi, ekonomske probleme i Brexit.